Dan gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan gospodnji. Poštovani slušaoci, draga braćo i sestre, dobrodošli u novo izdanje emisije Dan gospodnji, koju posvećujemo 19. nedelji po prazniku Svete Pedesetnice. U razgovoru sa autorom emisije, katihetom Branislavom Ilićem, govorit ćemo o ljubavi kao smislu života, a u drugom delu emisije nadahnućemo se izvodima iz beseda prepodobnog Justina Ćelijskog, njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija, njegovog preosveštenstva episkopa bačkog gospodina Irineja, kao i protoprezvitera Petra Trivunovića paroha pri Svetouspenskom hramu u Novom Sadu. Branislave, pomaže Bog. Bog vam pomogao, radujem se našoj novoj emisiji i pronicanju u tajnu današnjeg evanđelskog začala. Na početku čućemo svetopisamska čitanja ovog nedeljnog dana. Čitanje iz druge poslanice Korinćanima svetog apostola Pavla. Braćo, Bog i Otac Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je blagosloven vavek, zna da ne lažem. U Damasku namesnik cara Arete čuvaše grad Damask, želeći da me uhvati. Ispustiše me kroz prozor u kotarici preko zida, te izbegoh iz njegovih ruku. Ne koristi mi da se hvalim, jer ću doći na viđenja i otkrivenja Gospodnja. Znam čoveka u Hristu koji pre 14 godina, da li u telu, ne znam, da li izvan tela, ne znam, Bog zna, bio odnesen do trećega neba. I znam da taj čovek, da li u telu, da li izvan tela, ne znam, Bog zna, bio odnesen u raj i čune iskazane reči koje čoveku nije dopušteno govoriti. Takvim ću se hvaliti, a samim sobom neću se hvaliti, osim ako nemoćima svojim. Jer kad bih se ih hteo hvaliti, ne bih bio bezuman, jer bih istinu kazao, ali se uzdržavam da ne bi ko pomislio za mene više od onoga što vidi u meni ili čuje od mene. I da se ne bih pogordio zbog mnoštva otkrivenja, dade mi se žalac u telo, anđeo satanin, da mi pakosti, da se ne ponosim. Za njega triput Gospoda molih da odstupi od mene i reče mi: dosta ti je blagodat moja, jer se sila moja u nemoći pokazuje savršena. Zato ću se najradije hvaliti svojim nemoćima, da se useli u mene sila Hristova. Čitanje iz Svetog evanđelja po Luki. Reče Gospod: kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. I ako ljubite one koji vas ljube, kakva vam je hvala? Jer i grešnici ljube one koji njih ljube. I ako činite dobro onima koji vama čine dobra, kakva vam je hvala? Jer i grešnici čine tako. I ako dajete uzajam onima od kojih se nadate da ćete dobiti, kakva vam je hvala? Jer i grešnici grešnicima daju uzajam da dobiju opet onoliko. Nego ljubite neprijatelje svoje i činite dobro i dajte uzajam ne nadajući se ničemu, i plata će vam biti velika i bit ćete sinovi Svevišnjega, jer je On blag
i prema nezahvalnima i zlima. Budite dakle milostivi kao i Otac vaš što je milostiv. U uvodu današnjeg izdanja emisije Dan gospodnji, u okviru koje promišljamo o svetopisamskim čtenijima koja se proiznose u 19. nedelju po prazniku Svete Pedesetnice, zamolit ću vas, Branislave, da nam ukažete na evanđelske pouke i njihovu primenjivost u našem životu. Jedna od najvećih istina, jedna od najvećih otkrivenja koje u sebi sažima i smisao postojanja vaskolikog sveta i čoveka, jeste istina o hristolikoj i suštinskoj ljubavi. Sve što činimo i sve što radimo, radi čega nas i Gospod upućuje u vaskoliki crkveni život, treba da zadobije svoju punoću i svoje ispunjenje u istinskoj i autentičnoj ljubavi. Gospod kaže u današnjem evanđelskom začalu da mi činimo drugim ljudima onako kako želimo da drugi ljudi čine nama, što znači da treba prema svim ljudima da budemo milostivi, jer mi svi želimo da drugi ljudi prema nama budu milostivi, ljubazni i dobronamerni. Temeljna izvorna zapovest jeste ljubiti. Mala reč, ali izražava sveobuhvatan čin. Lako je reći ljubi, ali nije lako dostići do potrebne mere ljubavi. Nije sasvim jasno ni kako je postići. Zbog toga Spasitelj ovu zapovest okružuje drugim objašnjavajućim pravilima. Ljubi kao samoga sebe. Kako hoćeš da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. Ovde ukazana mera ljubavi je, može se reći, beskrajna. Jer ima li mere ljubavi prema samome sebi? Ima li dobra koje mi sami sebi ne bismo za sebe poželili od drugih? Međutim, ta zapovest nije neispunjiva, kao što se može činiti na prvi pogled. Čitava pouka se sastoji u tome da postignemo savršeno saosećanje za druge, da dospemo do stanja u kome ćemo njihova osećanja preneti u sebe i osećati ono što oni osećaju. Kada dospemo do toga, više neće biti potrebno da nam se ukazuje šta u pojedinačnom slučaju treba da uradimo za druge. Samo naše srce će na to ukazivati. Ukoliko se potrudimo da u sebi podržimo to osećanje, odmah nam pristupa egoizam sa namerom da nas vrati sebi samima, da nas zaključa u nas same. Gospod u poslednjoj besedi učenicima svojim zapoveda da ljube jedan drugoga, a to prebivanje u ljubavi istovremeno jeste i prebivanje u Bogu. Ljubljeni učenik Hristov, sveti apostol i evanđelist Jovan Bogoslov, na kraju svog zemnog života ponavljao je reči: deco, ljubite jedan drugoga, u tome je sve. Ne bismo smeli da izgubimo iz vida da je kriterijum naše vere upravo ljubav. Istinska vera projavljuje sebe kroz ljubav i praštanje. Ljubav da bude nelicemerna, kaže apostol Pavle u poslanici Rimljanima. Ta ljubav potrebuje i podrazumeva veliki i dugotrajan podvig. U suštini, ta i takva ljubav je veliki i dragoceni spasonosni dar Božji. Kao hrišćani, potrebno je da za sve Bogu blagodarimo, a da za ovaj dar na darovima postojano i usredno upućujemo molitve Gospodu, da nam Gospod dometne vere, da nam Gospod dometne ljubavi i da tom ljubavlju koja je Božji dar volimo svakoga čoveka, da srcem svojim grlimo svakoga bez izuzetka. Kada budemo imali takvu ljubav, bit ćemo spremni da sve i svima praštamo, da budemo ljudi ljubavi i praštanja, a samim tim ljudi koji hode ka pravdi Božjoj. Ne zaboravimo da se mi svakodnevno molimo na večernjem bogosluženju, da nam Gospod podari ljubav nelicemernu. Mi se i pričešćujemo svetim i životvornim tajnama Hristovim, da nam one budu na ljubav nelicemernu. U petoj biblijskoj knjizi, a u pitanju je knjiga ponovljenih zakona, i skoro neposredno pošto je izdao naredbu o ljubavi prema Bogu, Bog je utvrdio svoju volju preko proroka rečima: čuj Izraelju, Gospod Bog naš, jedini Gospod. Zato ljubi Gospoda Boga svojega
iz svega srca svojega i sve duše svoje i sve snage svoje. I neka ove reči koje ti ja zapovedim budu u srcu tvome. Bog je svakako obnavljao svoju naredbu o ljubavi i urezivao ljudska srca, jer ona istiskuju i sebe ljubav brzo i lako. Na jednome mestu u Svetome pismu kaže se da oni koji ljube Gospoda treba da budu kao sunce kad izlazi u sili svojoj. Takvi bi trebali da budemo i prema ljudima, jer koji ne ljubi brata svoga kojega vidi, kako može ljubiti Boga kojega nije video? Ljubav ne traži svoje. Ako volimo nekoga da bismo bili voljeni, to i nije ljubav, već najobičnije samoljublje. Ljubav nije okrenuta sebi, ona je usmerena na drugoga, pa makar taj drugi na ljubav i ne odgovorio. To je hrišćanska žrtvena i hristolika ljubav. Zapovest o ovoj iskrenoj i hristolikoj ljubavi od nas podrazumeva delanje, na što nas podsjeća i ljubljeni učeni Hristov rečima: od ove ljubavi niko nema veće da ko život svoj položi za prijatelje svoje. Gospod nam nije ostavio da mi biramo hoćemo li ili nećemo imati ljubavi međusobne, već nam je rekao: ovo vam zapovedam, da ljubite jedni druge. Dakle, hrišćanska ljubav se poima kao sastavni deo našega postojanja i zajedničarenja sa Gospodom našim koji je sušta ljubav, sa Gospodom našim koji nam zapoveda da ljubimo jedni druge, kako bismo u toj ljubavi i kroz tu ljubav njemu ugodili. Jedan od naših poznatih besednika je divno zaključio rekavši: potrebno je udvostručiti napore koji se tiču naše međusobne ljubavi. Tim naporima nema kraja niti sme biti, jer ljubav ne zna za granice, ni za dovoljne količine. Ako zbilja pričamo o ljubavi, dvoje koji se vole ne znaju za dosta ili dovoljno. Te odrednice su nepoznate i kada je u pitanju odnos roditelja prema deci, ali i dece prema roditeljima. Zbilja, ljubav ima svojstvo beskonačnosti. Od vršenja dveju zapovesti o ljubavi prema Bogu i ljubavi prema bližnjima zavisi sav religiozno-moralni život čovekov i svrha tog života proslavljanje Boga i zajednica i sjedinjenje naše sa Bogom, večno blaženstvo naše u večnom životu našem s Bogom i u Bogu. I ako ove zapovesti o ljubavi ne izvršimo, ništa nam drugo neće pomoći da postignemo svoj cilj i svoje naznačenje, čak ni onda ako bismo govorili angelskim jezikom i predali telo svoje da se sažeže. Ljubav je najviša i najdragocenija vrlina među svim hrišćanskim vrlinama. Vaistinu, život je lep samo kada je prožet ljubavlju, a osmišljen je samo onda kada se sa ljubavlju unosimo u tuđi život, kada smo zajedno sa gladnima i žednima, kada smo zajedno sa siromašnima i prognanima, kada smo i u tamnici sa osuđenicima. Ljubav nije samo ogoljena reč, ljubav je sila Božija. Hoditi uskim putem koji nam je proputio sam Gospod naš Isus Hristos znači živeti po zapovestima Božijim. Staza tog putovanja često je trnovita i popločana brojnim teškoćama i iskušenjima, ali ta realnost nije teška i nesavladiva, jer nas u takvim momentima ohrabruju reči apostola Pavla: sve mogu u Hristu Isusu koji mi moć daje. Hodanje uskim putem koji vodi u život večni znači uvek i na svakome mestu svedočiti ljubav na koju nas Gospod poziva. Naš život u punoći je hristolik samo kada svoj život i živote bližnjih ispunjavamo i obogaćujemo ljubavlju. Ljubav uvek označava žrtvu. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe, znači voleti svakoga čoveka više nego samoga sebe. Videh lice tvoje kao da videh lice Božije, kazivao je praotac Jakov svome bratu Isavu. Ovo svedočanstvo istinske bratske ljubavi postalo je moguće i delatno nakon ovaploćenja Sina Božijeg, Gospoda našeg Isusa Hrista, i ostavlja najdublje posledice na naš odnos prema svakome čoveku, a ova realnost delatna je u našem odnosu i prema znanima i neznanima, prema prijateljima i neprijateljima. Podvigom da zavolimo bližnjeg, mi projavljujemo istinsku i pravu ljubav prema Bogu.
Onaj ko kaže da voli Boga koga ne vidi, a mrzi brata koga vidi, samo laže i sebe i Boga. Stvarajući vidljivi i nevidljivi svet, Boga ispunjava svojom ljubavlju i priziva na uzrastanje u toj ljubavi i savršenstvu. Po meri Božijeg savršenstva, budite vi dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Tako stvarajući svet, Bog već tada počinje da stvara crkvu kao zajednicu svega postojećeg i ljudsko biće po prirodi i prizvanju stvoreno za ljubav. A kao što ljudski organizam potrebuje zdravu hranu, to čovjek, gubeći pravu ljubav i zdravu hranu, zamenjuje ih surogatima ljubavi i hrane. Takav čovjek postaje nesposoban da shvati i prihvati večnu istinu koja prosvetljuje i osvećuje svakoga čovjeka koji dolazi na svet, na što nas svakodnevno podsjeća molitva prvoga časa. U nastavku emisije Dan gospodnji čućemo izobraziteljni 102. psalam. 91,8 MHz. Radio Beseda.
Svetootačke riznice. U rubrici iz Svetootačke riznice čućete, poštovani slušaoci, deo besede prepodobnog Justina Ćelijskog, koja je izgovorena upravo u nedelju 19. po pedesetnici. Beseda prepodobnog Justina Ćelijskog. Čuli ste Spasitelja kako govori ljudima prisutnim i veli: ako ljubite one koji vas ljube, kakvu hvalu imate? Ne čine li to i neznabošci, to jest ljudi koji ne poznaju Boga istinitog, koji ne poznaju Boga koji je došao u telu? Ako dobro činite samo onima koji vama čine dobro, kakvu platu očekujete? Vama se vraća što ste učinili, ali vi, veli Spasitelj, vi koji ste moji učenici, vi koji ste hrišćani, ljubite neprijatelje svoje, blagosiljajte one koji vas gone, molite se Bogu za one koji vam zlo čine i bit ćete sinovi Svevišnjega. To jest, sinovi dostojni, sinovi nebeski, kao Tvorac vaš. Jer je On blag i milostiv prema zlima i dobrima i prema pravednim i nepravednim. Budite milostivi kao Otac vaš što je milostiv. To Gospod traži od nas. Gospod je došao u svet i postao čovek. Živeo u vremenu kao ja i ti. Živeo pod istim suncem, pod istim nebom među ljudima, među stokom, među pticama, među cvećem, livadama. Isti svet u kome je On živeo i mi živimo. I On je došao u svet da pokaže kako čovek treba da živi u ovome svetu. Čovek koji je slika Božja, čovek koji je ikona Božja. Kako treba čovek da živi u ovome svetu? Gle, čovek je više nevidljivo nego vidljivo biće. Šta se od mene i od tebe vidi? Jedno parče, jedna vreća krvave ilovače. Telo moje i tvoje, to ja vidim od tebe, to ti vidiš od mene, ali ono što je beskrajno u tebi i meni, to što ja ne mogu da shvatim nikad sam, to je duša. Gle, tvoja i moja misao za tren oka preleti sve svetove, za tren oka iskrca se na sunce i iskrca se na nebo. Šta je to? Ko je to u tebi i u meni? To je duša. Gospod je dao čoveku dušu bogoliku. Ona daje život telu, ona daje dobra telu. Ona daje iskru telu, ona daje pravdu telu. Da, Gospod je došao u ovaj svet da tvoju i moju dušu savrši, da im da božanske sile. Ako je u pitanju ljubav, da to bude božanska ljubav. Ako je u pitanju dobro, da to bude božansko dobro. Ako je u pitanju istina, da to bude božanska istina. Ne sitne istinice ljudske. Zašto je On došao u ovaj svet i dao nam sebe? Koga? Boga. Postao čovek. A davši sebe nama ljudima, postavši čovek, davši sve božanske istine, sve božanske pravde, sve božanske večnosti, sav božanski život večni, postao je naš, postao ljudski, čovečiji, moj i tvoj. Koji veruje u mene, ima život večni. Gle, ti si poverovao u život večni, ti nisi prolazno biće. Gospod je pobedio smrt, vaskrsao iz mrtvih, radi čega? Da pokaže i meni i tebi da je naše telo takođe stvoreno za besmrtnost i život večni, jer će ono na dan strašnog suda vaskrsnuti i sjediniti sa dušom našom i otići će duša od tela u momentu smrti naše. Gospod je došao u svet i doneo je evanđelje s neba nama ljudima na zemlji, jer smo mi nebeska bića, po duši smo nebeska stvorenja. I zato treba da ispunimo evanđelje nebesko, da budemo kao anđeli nebeski. Zato apostol Pavle piše hrišćanima i nama danas, i onima juče, i onima sutra, piše da živimo sveto. Kako? Kao što se pristoji Bogu u telu. To jest, onako kako je Gospod Hristos živeo na zemlji, tako i mi da živimo. Eto, to se od nas traži. Eto zbog čega smo mi stvoreni. Nismo mi stvoreni da budemo samo marva koja će biti za koritom na ovoj zemaljskoj kugli i proći. I sići u grob, da nas crvi i zmije pojedu.
To bi bilo strašno. Da je Bog radi toga stvorio čoveka, Bog bi bio onda najveći tiranin. Ali ne, Gospod je stvorio čoveka po slici i prilici Božjoj. Postao čovek da bi nam dao sve što može Bog dati ljudima. Nebesko carstvo, večni život, večnu istinu, večnu pravdu. Zato je Gospod dao evanđelje. Zato je Gospod došao u ovaj svet, da nam da silu svoju. On je osnovao crkvu, da ljudi u njoj žive njime, po njegovim zakonima, po njegovoj sili božanskoj. Gle, šta je sveto krštenje? Šta se zbiva sa mnom i tobom pri svetom krštenju? Apostol Pavle je napisao u svetom evanđelju koji se god u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste, da on bude tebi sve i svja, da živiš po njemu, da ideš po njemu, do onog trenutka, do onog savršenstva, dužan si, to je tvoj cilj, piše sveti Pavle. Ja više ne živim sebi, u meni živi Hristos. Sveti apostol Pavle piše hrišćanima i veli, ko je za vas Gospod Hristos? Nije on za vas običan čovek, ni mudrac, ni filosof, ne, nesravnjeno veći od toga. Jer nikakav mudrac, nikakav filosof, nikakav car, nikakav kralj ne možete osloboditi od zla, od greha, od smrti i đavola. Zato je Gospod Hristos sam Bog. Čuli ste deo besede prepodobnog Justina Ćelijskog koja je izgovorena u nedelju 19. po pedesetnici. Reč svetejšeg patrijarha. A u rubrici Reč svetejšeg patrijarha iz besede njegove svetosti patrijarha Porfirija u nedelju 19. po pedesetnici slušamo deo iz besede izgovorene 31. oktobra 2021. godine u hramu na Košutnjaku. Zlatno pravilo načina postojanja nas pravoslavnih hrišćana, onih koji su deo Hristovog tela, koji su deo crkve, a to zlatno pravilo potpuno novo, koje stvara novi svet i novog čoveka, novu zemlju i novo nebo, jer jeste pravilo koje nas vezuje organski neraskidivo za spasitelja našega Gospoda Hrista, to pravilo glasi: kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima, jer ako ljubite one koji vas ljube, šta ste veliko učinili, kakvu hvalu očekujete? Ako činite ono što i vama drugi čine, ako pozajmljujete drugima očekujući da će vam vratiti to što ste im pozajmili, ako udružujete interese, činite nešto da biste imali dobit u istoj meri u kojoj ima neko drugi. Sve to čine i oni koji ne moraju biti vezani za Hrista, koji ne moraju verovati na pravoslavni način i koji ne žele da žive po pravoslavnom duhu, po načinu života koje nam otkriva Evanđelje Hristovo, rekao je patrijarh srpski gospodin Porfirije u nadahnutoj omiliji, čiji deo vam predočavamo u nastavku. I upravo danas apostol evanđelist Luka nam u jednoj rečenici iznosi i pravu veru i pravi život. Zlatno pravilo načina postojanja nas pravoslavnih hrišćana, onih koji su deo Hristovog tela, koji su deo crkve. A to zlatno pravilo potpuno novo, koje stvara novi svet i novog čoveka, novu zemlju i novo nebo, jer jeste pravilo koje nas vezuje organski neraskidivo za spasitelja našega Gospoda Hrista. To pravilo glasi: kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. Jer ako ljubite one koji vas ljube, šta ste veliko učinili, kakvu hvalu očekujete? Ako činite ono što i vama drugi čine, ako pozajmljujete drugima očekujući da će vam vratiti,
to što ste im pozajmili. Ako udružujete interese, činite nešto da biste imali dobit u istoj meri u kojoj ima neko drugi, sve to čine i oni koji ne moraju biti vezani za Hrista, koji ne moraju verovati na pravoslavni način i koji ne žele da žive po pravoslavnom duhu, po načinu života koje nam otkriva Evanđelje Hristovo. U ostalom, sav naš svet ljudski, uvek je to tako bilo, a mi smo svedoci svojih vremena i danas tako jeste. Najviše čini vodeći računa o svome interesu i pojedinac i zajednica, što naravno jeste ljudski, ali često čak zapostavljajući interes drugoga. Međutim, i onda kada se poštuje interes drugog, da bi se ostvario svoj interes, ako se ostaje na toj tački, još uvek smo daleko od ovoga zlatnog Hristovog pravila, pravila koje nam otkriva evanđelist Luka. Kako hoćete da vama ljudi čine, činite tako i vi njima. Sve što želite sebi, želite i drugima. Pritom, naravno, evanđelist Luka misli na bližnje u hrišćanskom smislu te reči, kada govori o drugome. Ne u smislu reči kako je verovao starozavetni čovek ili pak antički čovek, a često i mi danas ljudi ovoga vremena koji više živimo duhom staroga zaveta i duhom mnogobožačkog čoveka, pod bližnjim ne podrazumevamo ono na šta nas upućuje evanđelje, ne podrazumevamo onoga kojega nam otkriva Hristos Bog u starom zavetu. Drugi, bližnji, jeste pripadnik istome narodu i pripadnik istoj veri. A u antičkom svetu bližnji je onaj koji pripada istoj kulturi. I pravila na osnovu kojih se gradi i razvija način postojanja čoveka izvan crkve s jedne strane jeste upravo pravilo starozavetno oko za oko, zub za zub. Dakle, ne ono što želimo da čine nama drugi, da i mi njima činimo, nego obrnuto, ono što nama drugi učine, uzvratimo im istom merom. To je važilo i za antički svet, koji je govorio svako ko nije Grk, jeste varvarin. Dakle, tuđi je i stranac i nema pravo, nije dostojan da učestvuje onome što pripada toj antičkoj, helenskoj, jelenističkoj kulturi. Kako hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. Jeste, braćo i sestre, poziv na ljubav, i to ljubav koja nadilazi ljudska prava, ljubav koja je preobražaj svega onoga što smo dobili od Boga kao dar, uzrastanje u tome. I u tom smislu to nije samo romantičarski pogled na život i na svet. To je životni stav koji jeste pre svega podvig, koji jeste žrtva, koji nije jednostavan, koji je bolan i tekako nas boli
kada nas bilo ko vređa, a naročito kada nas vređa nepravedno, bez razloga. I lako bi bilo uzvratiti merom za meru, ostali bismo na istom nivou, ali smo pozvani ne na prirodni način postojanja, nego na nadprirodni način postojanja, na preobražaj. To nije moguće onome koji nije utemeljen na Hristu. Apostol Pavle, kao i čitavo evanđelje, su svoju propoved gradi oko teme vere. Dakle, onaj koji veruje u Hrista, raspetog i vaskrslog, on zna da je raspeće i krst sastavni deo njegovog života, ali zna ne samo da je to uvod u vaskrsenje, u pobedu, nego da je već u krstu i u raspeću, u žrtvi, sadržana radost i lepota vaskrsenja, da tu već postoji pobeda, a ona će naravno u punoći, u savršenom svom obliku, biti dostignuta kroz zajednicu u Hristu, u Carstvu nebeskom. Reč arhijereja. U rubrici Reč arhijereja iz besede njegovog preosveštenstva episkopa Bačkog gospodina Irineja čućemo deo besede u nedelju 19. po 50. izgovorenu 31. oktobra 2021. godine u hramu Svetog apostola i evanđelista Luke u Begeču. Beleži Sveti apostol Luka Hristove reči da treba ljubiti ne samo one koji nas vole, nego i sve bez razlike, čak i neprijatelje. Da treba činiti dobro svima, ne samo onima koji nama čine dobro. Davati, pomagati svima bez izuzetka, ne očekujući ništa za uzvrat. I svu tu pouku i poruku završava rečima: budite milosrdni kao što je Otac vaš nebeski milosrdan. To je dakle taj sažetak Boga, evanđelja o Bogu koji se otkriva kao ljubav. I što kaže jedan drugi apostol, Sveti Jovan, također evanđelist i bogoslov crkve, Bog je ljubav. Ta poruka je u svako vreme životno važna i aktuelna za svako ljudsko biće, za svaku ljudsku zajednicu, a posebno za nas hrišćane. U naše vreme, vreme velikih nevolja, iskušenja, stradanja, bolesti, da vam to sve sada ne izlažem jer svi to znamo, upravo taj podvig ljubavi je ono čime mi možemo da budemo saradnici Božiji i da Gospod, koji nikada neće dopustiti da propadne ljudski rod, on želi da se svi spasu i da dođu u poznanje istine po reči Svetoga pisma, on će očekivati i našu saradnju, naše učešće, jer se ne spasavamo magijski, pogotovo ne prinudno, nego u svoje dobrovoljno i zahvalno učešće u delu spasenja, u delu blagodati Duha Svetoga. I to mi ispoljavamo upravo delima ljubavi, delima praštanja, delima dobrote prema svima i svakome, koliko god više možemo. Reč pastira. U rubrici Reč pastira čućemo deo iz besede protoprezvitera Petra Trivunovića, sabrata Svetouspenskog hrama u Novom Sadu,
Beseda je izgovorena 31. oktobra 2021. godine u Novosadskom Svetouspenskom hramu. Bog nas je pozvao da ljubimo i neprijatelje svoje i da činimo dobro i onima gde se ne nadamo da će nam vratiti dobrim. U tome je upravo sva tajna hrišćanske vere, u tome je tajna našega spasenja, u tome je tajna uopšte čoveka da poznamo istinitoga Boga. Do tada ljudi nisu znali istinitoga Boga. Verovali su u mnoge bogove, u mnoge idole, sve su to bili lažni bogovi kojima su se ljudi klanjali, prinosili žrtve i verovali u njih, ali pomoći od njih nisu imali. Jedino Bog koji jeste i ima život večni može to ljudima darovati. I zato je Gospod i rekao da je život večni poznanje istinitoga Boga. Bez te vere, bez toga poznanja istinitoga Boga, bez prihvatanja Gospoda Hrista, nema spasenja, nema života večnoga za nas. Mi sebi ovde na zemlji, braćo i sestre, pripremamo se ili za večni raj ili večni pakao. Zavisi od našega života ovde na zemlji. Zato Gospod i kaže, sve što hoćete da vama čine ljudi, činite i vi njima. Kada bi ljudi poslušali samo ovu jednu zapovest Hristovu, na zemlji bi zavladalo carstvo nebesko. Niko ne voli da ga neko laže, da ga neko goni, da ga neko kleveta, da ga neko bije ili ubija, onda ne treba ni on to drugome da čini. Molite se Bogu za one koji vas gone, za one koji vas mrze, kada dajete milostinju ne nadajući se da dobijete nazad ništa. Budite milostivi kao što je milostiv i Otac naš nebeski. Uvaženi slušalci, draga braćo i sestre, ovo izdanje naše emisije u kojem smo promišljali o svetopisamskim poukama 19. nedelje po prazniku Svete Pedesetnice, krunisat ćemo poukom Svetog Vladike Nikolaja, koji kaže: današnje evanđelje govori o najvišoj vrsti milosrđa, o ljubavi prema neprijateljima. Gospod Isus daje zapovest, ne savet, nego zapovest da ljubimo i neprijatelje svoje. I ta njegova zapovest nije uzgredična i sporadična, kao što je to bilo pre njega na ponekim retkim proplancima zakona, gde je uopšte ova zapovest više u vidu saveta nego zapovesti blesnula, nego ta zapovest o ljubavi prema neprijateljima uzdiže se na najvidnije mesto u evanđelju. 91,8 MHz. Radio Beseda. Yeah.
Dan gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji, kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan gospodnji.